Uvredljivi grafiti, napadi na pripadnike bošnjačke nacionalnosti i skrnavljanje islamskih i bošnjačkih objekata nisu rijetkost za grad Prijepolje. Na zidu Prijepoljskog doma kulture prije par dana osvanuo grafit neprimjerenog i uvredljivog sadržaja za pripadnike bošnjačkog naroda, koji čine polovinu ukupnog broja stanovnika ove sandžačke opštine. Iako Prijepolje važi za mirnu multietničku sredinu, u kojoj dugi niz godina složno žive Bošnjaci i Srbi, nerijetko se dogodi da na nekom zidu osvane grafit koji širi mržnju prema bošnjačkom narodu. Ovo je prvi put da jedna kulturna ustanova u Prijepolju bude meta natpisa neprimjerenih sadržaja. Iz Prijepolja kažu da ne znaju ko stoji iza ovakvog uvredljivog djela, ističući da je grad pun takvih natpisa. Govoriti ko stoji je nezahvalno, znači ja nemam nikakvih saznanja o tome. Iznositi neke pretpostavke prosto je u ovom kontekstu, znači, nezahvalno. Takvih grafita ima i više po gradu, znači nije samo jedan, neki stoje i godinama. Prosto mislim da u Prijepolju kao i u drugim sredinama postoji jedan broj ljudi koji su eto prosto neuklopivi u neku sredinu koja podrazumijeva toleranciju, opštu kulturu, međusobno razumijevanje. Vjerujem da će organi koji su zato zaduženi odraditi svoj posao kako treba. Ovo nije prvi put da ovakvi grafiti nastanu tokom noći na zidovima važnih ustanova. 2012. godine na novo otvorenoj Vakufskoj kuhinji u Prijepolju ispisan je grafit "Ovo je Raška, a ne Sandžak" i krstovima sa četiri slova S koje je osudio mešijat islamske zajednice u Srbiji. Počinioci ovakvih djela nikada nisu otkriveni.